ako mi imamo podatke. Jel vam ovaj cvijet sad smeta? Što? Jel vam ovaj cvijet smeta? Da ga pomerimo. Možemo da pomerimo. Slobodno da možete tako. Tako da se vidi ukras. Stanka da se svi vidi. Doktore, a možete vi ovamo se prijeti ili da se malo pomerite samo? E, hvala. Dobar dan, ja vas pozdravljam i zahvaljujem vam što ste se odazvali danas našem pozivu, uprkos ovom gustom rasporedu, što znači da su vam ove teme vezane za zdravlje izuzetno važne. Dakle, danas se u svijetu obilježava dan borbe protiv bolesti bubrega. To se obilježava svake godine drugog četvrtka u martu. Mi smo takođe danas odlučili da posvetimo pažnje ovom danu s obzirom na učestalost ovog zdravstvenog problema. O tome ćemo svakako govoriti na presu, a to i jeste cilj obilježavanja ovog svjetskog dana. O ovoj temi danas će nam govoriti doktorka Dragana Nešković, internista nefrolog i šef odeljenja za internističke grane, kao i doktorka Marina Marić, pedijatar nefrolog, s obzirom da i među dječjom populacijom takođe postoji zaista prisutan broj zdravstvenih problema vezanih za oboljenje bubrega. Doktorka Nešković, izvolite. Zahvaljujem se. Meni je čast što mogu da govorim o današnjem danu, to jeste danu bubrega. Svjetski dan bubrega je globalna kampanja koja se vodi još od 2006. godine. Osmišljena je od strane Međunarodnog društva nefrologa i Međunarodnog udruženja nefroloških fondacija. Ove godine obilježava se pod sloganom Zdravlje bubrega za sve, to jeste premosti praznini u znanju i pomozi našim bubrezima. Cilj ovakve kampanje jeste da podignemo svijest stanovništva o tako jednom bitnom organu, parnom organu u našem organizmu, koji ima značajnu ulogu za održavanje života. Njegove najvažnije funkcije jesu izlučivanje viška tečnosti iz našeg organizma, kao i izlučivanje toksičnih materija iz našeg organizma. Koliko je bitan bubreg govori informacija da tokom jednog dana isfiltrira 20 do 25% krvi koju srce ispumpa, to jeste 1800 litara krvi. Morate priznati da je to ogromna količina i koliko je naš bubreg vrijedan i pametan. On tokom jednog dana napravi 180 litara urina, ali naravno šta bi se desilo kad bi se to izlučilo sve? Ne. Bubreg tokom dana izluči samo 1 do 2 litre urina. U tom urinu izađu svi toksini, sav višak elektrolita, svi nus produkti našeg organizma da bi naš organizam ostao zdrav. Smatra se da trenutno u svijetu 850 miliona ljudi ima hroničnu bubrežnu bolest. Od toga 2 miliona su na dijalizi ili su transplantirani. Hronična bubrežna bolest je oduzme svake godine 2,4 miliona života. Ona je trenutno na 6. mjestu kao uzrok smrti, a smatra se da će do 2040. godine biti na 5. mjestu, ukoliko se ne podigne svijest stanovništva o potrebi prevencije. Hronična bubrežna bolest je u porastu. Možemo da kažemo da je uzrok tome povećan broj bolesnika sa dijabetes mellitusom. 45% pacijenata koji imaju hroničnu bubrežnu bolest imaju kao uzrok dijabetes mellitus. Na drugom mjestu je hipertenzija, zatim gojaznost, nezdrav način života i mogu da kažem također i starija globalna populacija u svijetu kao i kod nas. Bosna i Hercegovina ima endemska područja. Vi znate da se mi nalazimo na tako jednom području i upravo zbog toga potrebno je da se poveća svijest o preventivnim pregledima, o ranom otkrivanju hronične bubrežne bolesti. Hronična bubrežna bolest, kada dođe u završnu fazu, ne postoji izlječenje. U tom momentu jedini vid liječenja su dijaliza ili transplantacija. Rane faze hronične bubrežne bolesti, nažalost, su asimptomatske. Ponekad dođe do oštećenja i više od 80% tkiva bubrega kada dođe do pojave simptoma. To je već kasno. Znači, treba raditi na prevenciji, preventivnim pregledima. U našoj bolnici tokom posljednje 2 godine od
Ukupno ležećih bolesnika na našem odjeljenju 20% je bilo bolesnika koji su primljeni primarno sa hroničnom bubrežnom bolesti. Da li je to bilo hronično, akutizacija ili akutno bubrežno oštećenje? A mogu slobodno da kažem da 50% pacijenata u našoj bolnici sigurno ima neki od stepena hronične bubrežne bolesti. Naš regionalni dijalizni centar trenutno dijalizira 230 bolesnika i to je sigurno najveći centar u regionu. Što se tiče zastupljenosti, to sam već rekla, dijabetes mellitus, hipertenzija, endemska nefropatija koja je, što se tiče njene prevencije, u opadanju. Trenutno prevencija smatra se da je u našem dijaliznom centru je oko 30% od ukupno dijaliznih pacijenata. 2000. godine to je bilo 75%. 2020. godine na hemodijalizi je bilo 54 novih bolesnika. Od toga je 15 ostalo na hroničnom programu, a 6 oporavljenih. 2021. mnogo značajniji broj, to je bilo 81 novi pacijent, što je do sad možda i najveći broj. Od toga je 21 ostalo na hroničnom programu i 9 oporavljeno. Mi se u bolnici trudimo da radimo preventivne preglede, da osavremenjavamo našu dijagnostiku. U tome nam pomaže menadžment, naš direktor profesor dr. Zlatko Maksimović. Trudimo se da povećamo svijest, da povećamo preventivne preglede takvih pacijenata. Ko treba da provjeri stanje bubrega? Ko je u riziku? To su pacijenti koji imaju hipertenziju, pacijenti sa dijabetes mellitusom, osobe sa pozitivnom porodičnom anamnezom, na balkansku endemsku nefropatiju, na policističnu bolest bubrega, na glomerulonefritise. To su gojazne osobe, osobe preko 60 godina, pušači, osobe sa jednim bubregom, to moram da naglasim, i osobe koje uzimaju lijekove protiv bolova. Veliki broj ljudi u našem regionu uzima bolove bez ikakve preporuke ljekara. Što se tiče pravila nekih za zdravlje bubrega, šta mogu da kažem? To su nekih 8 zlatnih pravila. Budite fit, krećite se. Zatim redovno kontrolišite nivo šećera u krvi, redovno kontrolišite krvni pritisak, nemojte pušiti, budite fizički aktivni, uzimajte dovoljnu količinu tečnosti. Ukoliko imate preko 40 godina, smanjite uzimanje soli na 5 grama dnevno se preporučuje. Racionalno koristite lijekove protiv bolova i naravno ukoliko imate hereditet, odnosno nasljednost za hronično bubrežno oboljenja, idite na redovne preglede. I za kraj mogu da kažem, ukoliko volite sebe, odnosno svoje bubrege, i ukoliko imate preko 40 godina, redovno kontrolišite svoje zdravlje i zdravlje svojih bubrega, makar jedanput godišnje. Zahvaljujem. Doktorka Marina Marić, pedijatar i nefrolog. Dobar dan. Ja vas želim pozdraviti na današnji dan bolesti bubrega. Bolesti bubrega kod djece mnogi roditelji shvataju neozbiljno, pa ću ovom prilikom da dam neke upute da se ozbiljnije to shvati. Kod djece najčešće su infekcije urinarnog trakta. Takozvane infekcije, komplikovane infekcije urinarnog trakta mogu dovesti do oštećenja bubrežnog parenhima i do dolaska takozvane ožiljene nefropatije koja uvodi u progresiju bubrežne bolesti. Hronična bubrežna bolest kod djece je gubitak bubrežne funkcije tokom nekoliko mjeseci i dužeg vremenskog perioda. Najčešći uzroci oboljenja kod djece koji dovode do progresije bubrežne funkcije i terminalne bubrežne insuficijencije su kongenitalne anomalije. Učestalost kongenitalnih anomalija je 50%, zatim obstrukcione uropatije, učestalost 15-25%, zatim hereditarne nefropatije, učestalost je od 13-22%. Zatim refluksna nefropatija koju sam spomenula, učestalost je od 7% i više, glomerulopatije, učestalost je od 10-20%, sistemske bolesti, učestalost od 4-6%, displazija i hipoplazija bubrega, učestalost je od 15-20%,
terminalna bubrežna insuficijencija prisutna i kod djece, a incidenca terminalne bubrežne insuficijencije kod djece je od 4 do 9 na milion dječje populacije. Prevalenca je oko 18 na milion dječje populacije. Znači, ono što je bitno kod oboljenja bubrega kod djece, znači, bitna je rana prevencija i renoprotektivna terapija, koja je najuspješnija u ranom stadiju bubrežne insuficijencije. Prema tome, jako je bitno, znači, na vrijeme, znači, registracija takve djece sa visokim rizikom za razvoj bubrežne insuficijencije i progresiju, a to su djeca sa intrauterinim zastojem u rastu, djeca koja su imala akutnu bubrežnu insuficijenciju, djeca koja su imali nefritični ili nefrotski sindrom, djeca koja su imali hemolitičko-uremični sindrom, djeca koja su imala vaskulitise, djeca sa recidivantnim urinarnim infekcijom i refluksnom nefropatijom, djeca koja imaju diabetes mellitus, djeca koja imaju povišen arterijski krvni pritisak i djeca sa pozitivnom porodičnom anamnezom na hereditarne nefritise i djeca koja imaju opstruktivne anomalije uz urološke probleme. Znači, najčešće infekcije, znači, u uzrastu djece su infekcije urinarnog trakta. Prevalenca infekcija urinarnog trakta do 7. godine za djevojčice od 7,8 do 8,2, dok je za dječake od 1,6 do 2,8%. Međutim, minimalna kumulativna incidenca za djecu od urinarnih infekcija do uzrasta 2 godine je 2%. Infekcije urinarnog trakta kod djece se mogu, znači, podijeliti na jednostavne i komplikovane i u zavisnosti koji dio urinarnog trakta zahvata i može biti pielonefritis, cistitis, uretritis i vulvovaginitis. Prema uzrastu infekcije urinarnog trakta mogu biti infekcije urinarnog trakta novorođenčeta, infekcije urinarnog trakta dojenčeta, infekcije malog djeteta i adolescentne infekcije. Najčešće infekcije urinarnog trakta su u uzrastu dojenčeta. Do 6 mjeseci više su obolijevaju muška djeca u odnosu 2:1, a nakon prve godine više obolijevaju ženska djeca sa značnim odnosom 4 do 5 puta i više u odnosu na mušku djecu. Infekcija urinarnog trakta adekvatno se liječi antibiotskom terapijom, terapija pielonefritisa kod djece od 10 do 14 dana i od 10 do 14 dana. I inače infekcije, znači komplikovane infekcije urinarnog trakta, rekli smo da dovode do ožiljavanja bubrežnog tkiva i stvaranja refluksne nefropatije, a u komplikovanim infekcijama one su praćene visokom temperaturom, prostracijom djeteta, znači povraćanjem, mogu biti učestale stolice, bolovi u trbuhu i lumbosakralne regije. Kod novorođenčeta infekcije urinarnog trakta su obično praćene odbijanjem obroka, nenapredovanjem, prolongiranom novorođenačkom žuticom. Prema tome, u našoj ustanovi bitna je prevencija oboljenja bubrega i urotrakta i na tome se radi. U našoj bolnici možemo da uradimo vrijednosti ure, kreatinina, urin, urnokulture i dalje. Znači, možemo da radimo 24-časovni urin, proteinuriju, kreatinuriju na osnovu koje odlučujemo to. Što se tiče tih patoloških nalaza u urinu, znači, za pacijente je znači bitno da ako primijete krv u mokraću da alarmiraju, znači pojava proteina, povišenog krvnog pritiska i takvu djecu mi kontrolišemo. Toliko. Hvala.